Menadžer za odnose sa javnošću Kulturnog centra Zrenjanina Ankica Dostanić najavila je program za naredni period koji očekuje sve naše sugrađane i goste našeg grada u ovoj ustanovi kulture. U Kulturnom centru Zrenjanina u toku jula meseca održavaće se kreativne radionice pod nazivom Mali modni dizajner. Svi zainteresovani polaznici radionice mogu da nauče da crtaju koncem, da ukrase odeću modernim vezom, da naprave aplikaciju, odnosno brož, da izrađuju modne crteže i da svoju kreaciju na kraju predstave na modnoj reviji. Radionicu vodi diplomirani dizajner Biljana Bulajić. Radionice su besplatne. Sve kontakt za sve bliže informacije možete dobiti na broj telefona 566-712-064-218-092-063-897-4724. U petak 12. jula u amfiteatru Kulturnog centra sa početkom u 21 čas izvešće se pozorišna predstava pod nazivom Gde su kokoške. Autorke projekta, odnosno pozorišne predstave, su Monika Romić i Tatjana Kecman. Reč je o duhovitoj pozorišnoj priči koja je inspirisana istinitim događajima i satkana je od autentičnih situacija u kojima se glumac bez stalnog angažmana očajnički bori za opstanak na sceni. Glumice nakon odigrane poslednje predstave u sezoni razmišljaju kako da prežive dugo i toplo leto, odlučit će da same naprave predstavu i uviđaju da im treba komedija sa malo likova bez scenografije, kao i tekst koji mora da bude savremen, a njegov pisac mrtav i bez naslednika, da se ne bi plaćala autorska prava. Konstatuju da mora biti bar jedno poznato ime, ne bi li lakše prodali predstavu, računajući pri tome i da sve mogu da stanu jedan automobil za smanjenih troškova. Ovu tragikomičnu sudbinu pozorišni glumac u izvođenju Monike Romić, Tatjane Kecman i popevačice Tijane Dapčević, koja se prvi put nalazi u ulozi glumice, možete pogledati po ceni od 300 dinara. Karte se mogu kupiti na biletarnici Kulturnog centra Zrenjanina od 10 do 12 časova i od 18 do 20 časova. Otvaranje izložbe Ivane Deljkov pod nazivom Početak, inače diplomirane grafičarke likovnih umetnosti i pobednice likovnog konkursa 30x30 koji raspisuje Kulturni centar Zrenjanina, bit će održano utorak 16. jula u 19. času u malom salonu Narodnog muzeja. Ivane Deljkov će se predstaviti sa serijom svojih novih radova, izvedenu različitim tehnikama i različitim formatima i objedinjene određenim vodećim motivima. U ovoj seriji radova Ivane Deljkov glavni motiv je kuća. U okviru ciklusa savremenog meksičkog filma u sredu 17. i četvrtak 18. jula biće emitovan film Pola sveta. Projekcija filma je u maloj sali Kulturnog centra Zrenjanina, a ulaz je besplatan.